Hvala predsjednice. Ja moram da na samom startu kažem da je, iako je javnost imala prilike da vidi šta se sve dešavalo 28. decembra prošle godine, želim da konstatujem da je toga dana parlamentarna opozicija predvođena Demokratskom partijom socijalista pokušala da izvrši državni udar u crnogorskom parlamentu i tako blokira ovu instituciju. Nažalost, njihovu, a na sreću svih građana Crne Gore, taj pokušaj je osujećen i oni nisu uspjeli u toj namjeri, ali želim i vrlo kratko objasniti sa kojih sve aspekata je zapravo parlamentarna opozicija htjela, imala namjeru da taj državni udar izvrši. Dakle, oni su sa dva negdje aspekta pokušali da obesmisle rad državnog parlamenta i blokiraju ovu instituciju na prvi način koji je bio poznat toga dana cjelokupnoj javnosti, jeste da su oni htjeli da, i pored toga što je Skupština Crne Gore 27. saziva na sjednici 23. novembra 2020. godine na sjednici na Cetinju donijela odluku o dopunama poslovnika Skupštine Crne Gore, a ta dopuna poslovnika odnosila se na članove 222a i 222b, upravo zbog svega onoga što je posljedica korona krize u Crnoj Gori. Da stvar bude još više paradoksalna je da su upravo poslanici parlamentarne opozicije, dakle i Demokratske partije socijalista i SDA i SDP-a, čini mi se i Bošnjačke stranke, prisustovali toj sjednici na Cetinju i oni su dali apsolutno legitimitet i podržali dopune ovog poslovnika. Znači, oni su učestvovali u radu te sjednice i na plenumu su se vrlo jasno izjasnili ovim odredbama, odnosno dopunama poslovnika. Javnosti radi, pročitao bih vrlo kratko na što se odnosi član 222a kojeg smo tog dana usvojili. Dakle, poslanik kojim je usled primjene mjere zaštite stanovništva od zaraznih bolesti u vanrednoj situaciji izazvane epidemijom COVID-19, ograničena sloboda kretanja od strane nadležnog organa, može odlučivati na sjednici Skupštine i njenih radnih tijela van sjedišta Skupštine, u daljem tekstu sjednice na daljinu putem bezbjedne informacijono-komunikacione tehnologije. Poslanik iz stava 1 ovog člana dužan je najkasnije do početka zakazane sjednice ili nastavka prekinute sjednice obavijestiti predsjednika Skupštine, odnosno predsjednika radnog tijela u pisanoj ili elektronskoj formi o postojanju razloga za učestvovanje u radu sjednice na daljinu. Sjednica na daljinu sprovodi se putem informacijone tehnologije iz stava 1 ovog člana koja omogućava prenos podataka, slike i zvuka u realnom vremenu takvog kvaliteta da se bez sumnje može utvrditi identitet poslanika koji odlučuje na sjednici. Član 222b, Skupština na sjednici na daljinu odlučuje javnim glasanjem i to upotrebom elektronskog sistema za glasanje, dizanjem ruke, prozivkom ili upotrebom informacijone tehnologije člana 222a stav 1 ovog poslovnika. Ukoliko Skupština na sjednici na daljinu odlučuje o izboru predsjednika i potpredsjednika Skupštine, kao i vrhovnog državnog tužioca, sprovodi se javno glasanje u skladu sa stavom 1 ovog člana. Sve ovo sam pročitao iz razloga da još jednom bude cjelokupnoj crnogorskoj javnosti jasno da su predstavnici, odnosno poslanici parlamentarne opozicije učestvovali u izmjeni, odnosno dopuni ova dva člana poslovnika i da su također vrlo svjesno 28. decembra prošle godine pokušali da blokiraju ovu instituciju. Ono što također želim da istaknem jeste da pored poslanice Maje Vukićević, uvažene koleginice, koja je uredno obavijestila predsjednika Skupštine o tome da ima da je pozitivna na COVID-19 i da želi učestvovati po osnovu ova dva člana poslovnika, da je uvaženi kolega iz Demokratske partije socijalista, gospodin
Jevto Eraković, također se obratio predsjedniku Skupštine da učestvuje u radu sjednice na daljinu. Što znači da je i kolegama iz Demokratske partije socijalista bilo apsolutno jasno da se toga dana može učestvovati u radu sjednice bez obzira na to što je neko bio COVID pozitivan. Znači da su namjere bile nešto potpuno drugo. Ono što danas imamo kao sporenje od strane parlamentarne opozicije je zaista apsurdno. Dakle, oni spore da je neko mogao učestvovati, znači da je oni ne spore da je neko mogao glasati prilikom, odnosno da je neko mogao biti prisutan putem ove tehnologije i glasati na sjednici, ali gle čuda, smatraju da taj neko ne učestvuje u utvrđivanju kvoruma. Evo neka se cjelokupna crnogorska javnost zapita kako je moguće da neko može da glasa, da učestvuje prilikom odlučivanja, a da se u isto vrijeme on ne računa prilikom utvrđivanja kvoruma. Dakle, to je zaista apsurdno i to je nešto što pokazuje nečiste namjere parlamentarne opozicije. Također, s druge strane, pored što su na ovaj način htjeli da izmanipulišu cjelokupnu crnogorsku javnost, oni su došli u situaciju da prilikom podnošenja ostavki, to je ovaj drugi aspekt kako su htjeli da izvrše svojevrstan državni udar koji im nije uspio toga dana, prilikom opstrukcije državne izborne komisije, koja je toga dana nakon ostavke poslanika URE, odnosno poslanika koalicije Crno na bijelo Filipa Adžića, gdje je državnoj izbornoj komisiji uredno dostavljen dopis od strane nadležnih službi Skupštine da jednostavno imamo poslanika koji je podnio ostavku i da se traži popuna sljedećeg sa liste. Dakle, Državna izborna komisija je skandalozno obavijestila Skupštinu da ne može jednostavno da utvrdi, odnosno da se nijesu stekli uslovi da dostavi izvještaj koji je, znači, tehničkog karaktera, koji je prvi sljedeći na listi koalicije Crno na bijelo. Dakle, pazite, još jedan apsurd. Državna izborna komisija je tog dana pod partijskom direktivom parlamentarne opozicije obesmislila rad i državne izborne komisije, zgazili su i ustav i zakone ove države na način što su pokušali da glasaju o nečemu o čemu se uopšte ne glasa. Dakle, nadležnost Državne izborne komisije nije da glasa o tome da li je neko poslanik ili ne. O tome su rekli građani 30. augusta i njihova funkcija je tu samo tehničke prirode i oni su trebali da konstatuju ono što je činjenično stanje, a to je ko je prvi sljedeći poslanik sa te liste. Ono, i time završavam, što je bio neki logičan slijed događaja jeste da je Skupština Crne Gore uradila jedino što je bilo moguće u tom trenutku, a to je da zaštiti Ustav Crne Gore, da zaštiti instituciju, jer i po Ustavu naše države parlament može, odnosno ima 81 poslanika, a ne nikako 80, kako i danas pokušavaju da negdje izmanipulišu javnost predstavnici parlamentarne opozicije. Dakle, poštujući Ustav, poštujući ono što su bile nadležnosti i predsjednika Skupštine i nas kao parlamentarne većine, dakle, u skladu sa svojim ovlašćenjima i u skladu sa članom 104 zakona o izboru odbornika i poslanika, dakle, nakon nespornih činjenica da je uvažena koleginica Zoronjić prva sljedeća na listi, dakle, Skupština Crne Gore je nastavila da radi u punim kapacitetima bez bilo kakvih problema i niko neće u ovoj državi, a ponajmanje oni koji su se 30 godina
bavili nezakonitim radnjama, obesmisliti rad Crnogorskog parlamenta i ove institucije, koliko god se trudili i vršili svoje partijske pritiske, već naprotiv, dakle, mi smo toga dana zaštitili Ustav Crne Gore i ja sam zaista na tu činjenicu ponosan, a očekujem da će u narednom periodu nadležne institucije procesuirati, jer već znate i cjelokupna javnost zna da su poslanici parlamentarne većine podnijeli krivične prijave protiv onih lica koja su učestvovali u pokušaju svojevrsnog državnog udara 28. decembra. Ja očekujem da će ta lica na čelu sa predsjednikom Državne izborne komisije gospodinom Ivanovićem i ne samo njim, nego i onim licima koja su učestvovala zajedno, znači s onim članovima Državne izborne komisije koje su zajedno sa njim glasali o nečemu o čemu se ne glasa i pokušali da naprave jednu pravnu lakrdiju. Dakle, očekujem da će vrlo promptno reagovati nadležne institucije i da će ona lica koja su se bavila takvim krivičnim djelima vrlo brzo biti privedena lici pravde.